dragi gledalci, zamoljavamo vas da jednim gromoglasnim aplauzom pozdravite sudije današnjeg meča, našeg internacionalca Milorada Mažića i njegove pomoćnike Milovana Ristića i Dalibora Đurđevića, koji su dostojno reprezentovali naš fudbal na Evropskom prvenstvu u Francuskoj, kao i na nedavno odigranoj utakmici Superkupa Evrope. Thank you.
dirano za mladost strelac Milosavljević u 17. minutu. Thank you.
Ne, ide. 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 Ne, ide.